Fudbaleri Vojvodine časno su se oprostili od evropskog puta u ovoj sezoni. Pobedili su Trenčin i Slovačke 3-0, ali su završili evropsku epizodu ukupnim rezultatom 3-4. Vojvodina je odlično otvorila meč. Pritiskom na poslednju liniju odbrane gostiju stigla je do vođstva u 17. minutu. Strelac je bio Ivanić. E, još da je minut kasnije Poletanović realizovao idealnu priliku, bila bi to i realna osnovica verovanju u mogućnost nemogućeg. Ono što nije uspeo Poletanović, međutim, pošlo je za nogom Alivodiću. Posle 7 minuta igre u nastavku, 2-0 za Vojvodinu i otvorena mogućnost nadigravanja sa renomiranim protivnikom. U 68. minutu Stojanović je postigao i treći gol za Novosađane. U preostalih 20 i nekoliko minuta, malo ko je verovao da će to biti konačan rezultat meča. U prilog tome ide i nekoliko šansi na obema stranama. Međutim, na tome se i završilo. Vojvodini čestitke na ostvarenoj, do duše, Pirovoj pobedi od 3-0, fudbalerima iz Trenčina srećan put u Evropu i makar malo sportske sreće u nastavku takmičenja.